Odbornici Skupštine grada na 25. sednici gradskog parlamenta usvojili su ostavku Gorana Mitića na mesto odbornika, a nakon toga Bojan Kostić, gradski većnik za budžet i financije, obrazložio predlog odluke o završnom računu budžeta grada Vranja za prošlu godinu. Ovaj dokument uređen je u skladu sa Zakonom o budžetu i Zakonom o lokalnoj samoupravi, a ključni rezultati su finansijska konsolidacija i unapređenje sistema finansijske kontrole i upravljanja, na čemu smo radili zajedno sa Državnom revizorskom institucijom. Ukupno ostvareni tekući prihodi, primanja i preneta sredstva iznose 2 milijarde 716 miliona 484.000 dinara, tekući rashodi i izdaci 2 milijarde 632 miliona 650.000, a razlika prenetih sredstava 83 miliona 834.000 dinara. Korigovani suficit utvrđen je u iznosu od skoro 70 miliona dinara, rekao je Kostić, naglasivši da je ostvarenje budžeta iznosilo 90%. On se osvrnuo i na velike probleme poput isplate izvršnih sudskih presuda, što je opteretilo projektovani budžet za 2017. godinu. U okviru koordinirane akcije kontrole ugostiteljskih objekata u noćnim časovima, inspektor zaštite životne sredine i turistički inspektor odeljenja za inspekcijske poslove gradske uprave Vranje vršili su vanredni inspekcijski nadzor ugostiteljskih objekata u centru grada. Inspektor zaštite životne sredine je kontrolisao dužinu izvođenja muzičkog programa propisanog odlukom o akustičkom zoniranju i merama za zaštitu od buke. Nadziranim subjektima kod kojih je uočeno izvođenje muzičkog programa nakon odlukom dozvoljenog vremena, inspektor je odmah izdao pismeni nalog da prekinu izvođenje muzičkog programa, a zbog učinjenog prekršaja biće izdat prekršajni nalog. Turistički inspektor je kontrolisao sprovođenje odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na teritoriji grada Vranja u smislu poštovanja propisanog istaknutog radnog vremena. Boban Antanasijević, načelnik odeljenja za inspekcijske poslove, najavio je da su zbog velikog broja prijava građana koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata u noćnim časovima u narednom periodu planirane češće kontrole. Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za dodelu sredstava podsticaja za privlačenje direktnih investicija i za te namene opredeljeno je više od 4,2 miliona evra. Poziv je namenjen privrednim društvima koja realizuju investicione projekte u proizvodnom sektoru i sektoru usluga međunarodne trgovine. Konkurs se sprovodi u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije, a na njihovu adresu šalju se prijave za dodelu sredstava kao i propratna dokumentacija. Danas su maturantima gimnazije Bora Stanković svečano dodeljene diplome. Na svečanosti su nagrađeni i pohvaljeni učenici koji su svojim radom, uspehom, postignućima obeležili protekli period školovanja. Ponosni smo što u ovoj generaciji imamo veliki broj nagrada i pohvala, odeljenje koje je dobilo najviše republičkih i međunarodnih priznanja i sa ponosom možemo reći odeljenje generacije. U velikoj jakoj konkurenciji imali smo proglašenje đaka generacije kao i najboljeg sportiste, poručila je direktorka Suzana Mišić Stanković. Među nagrađenima su učenici koji su dobili priznanje za osvojena prva tri mesta na okružnim, republičkim i međunarodnim takmičenjima. Nešto što izdvaja ovu generaciju od prethodnih jesu ogromna postignuća i jedno odeljenje matematičkog smera, 4-6, koje je proglašeno za odeljenje generacije. Oni su osvojili 2 međunarodna, 9 republičkih i 18 okružnih priznanja. Ponosna je Mišić Stanković. Nagrade i pohvalnice uručila je direktorka škole.